pacijenti od strane Ujedinjene reformske akcije malo pretenciozno ocjenjuju analitičari. Kako kažu, čak i ako bi se formirala vlada u sjenci sastavljena od svih opozicionih političkih partija, nanijela bi više problema pred naredne parlamentarne izbore nego što bi dala rješenja. Vlada u sjenci građanskog pokreta Ujedinjena reformska akcija počeće sa radom, kako je ranije najavljeno, ove sedmice, kada će predstaviti svoj ekonomski program. To što se jedna od najmlađih političkih partija, Ujedinjena reformska akcija, odlučila da formira vladu u sjenci, kako ocjenjuju dobro upućeni u politička dešavanja, je možda malo pretenciozno, obzirom da još nije ni učestvovala na izborima, ali dodaju da bi tako nešto moglo imati i neke pozitivne efekte. Ako bismo znali, u slučaju svake od političkih partija, koji su to budući ministri koji će pokrivati ta mjesta u slučaju da bude ta politička partija u prilici, mislim da bi bilo dobro iz prostog razloga što nam to olakšava da procenimo da li je ta politička partija spremna i vrijedna podrške. Ono što je pozitivno u tom konceptu, kažem, ali ja ga više gledam kao neki pokušaj ekspertske profilacije nego u ovome što je predstavljeno kao vlada u sjenci, je da neka opoziciona struktura pokazuje u odnosu na crnogorsku i međunarodnu javnost da pored toga što zna da identifikuje problem, zna i da ponudi određeno rješenje i to odgovorno političko rješenje. S tim je saglasan i Andrija Popović iz Liberalne partije, koji je danas dio vladajuće strukture, a prije više od 10 godina bio je u vladi u sjenci Liberalnog saveza. On kaže da vlada u sjenci može uticati na aktuelna dešavanja u državi ukoliko se dobro osmisli. Tu se na dijelu pokazuje kako funkcioniše aktuelna vlada, a kako funkcioniše opozicija, koja bi ukazivala na sve greške svih segmenata vlasti, odnosno svih resora sa svojim ličnostima koji su u vladi u sjenci, sa svojim autoritetom, sa svojim integritetom i sa svim onim prijedlozima što bi trebalo raditi, a što aktuelna vlada, odnosno njeni pojedini resori ne rade kako valja. Za Popovića bi, kako kaže, bilo ipak logičnije da je vladu u sjenci formirala najjača opoziciona partija ili u najboljem slučaju ukupna opozicija. Zbog razjedinjenosti opozicije, kako kaže Vujović, tako nešto je teško izvodljivo. Čak ako bi se formirala neka vlada u sjenci sastavljena od svih opozicionih političkih partija, mislim da bi im ona nanijela više problema pred naredne parlamentarne izbore nego što bi im dala ponuđenih rješenja. Iz prostog razloga što bi oni prenijeli taj teret sukobljavanja unutar sebe, a ne na liniji vlast opozicije. Naši sagovornici kažu da koncept vlade u sjenci nije karakteristika političkih sistema kao što je naš, već se on uglavnom vezuje za dvopartijske gdje i može da ima puni efekat. Ja mislim da mi prije svega neke koncepte preuzimamo iz zapadnih demokratija sa nedovoljnom distancom u smislu onoga što bi trebalo da bude utemeljenost u našem kontekstu. Vlada u sjenci kao koncept je nešto što je karakteristično za dvopartijske većinske političke izborne sisteme i ono naravno kuplja sve relevantne društvene aktere. Vlada u sjenci građanskog pokreta Ujedinjena reformska akcija počeće sa radom, kako je ranije najavljeno, ove sedmice, kada će predstaviti svoj ekonomski program, ali i politiku u oblasti poljoprivrede. Kako je ranije najavio njen prvi čovjek Žarko Rakčević, cilj su im radikalne promjene koje su, kako je rekao, neophodne Crnoj Gori. Za svaku oblast bit će formirani savjeti i stručni timovi, a vjeruju da takav način djelovanja može imati efekta za same građane. Crna Gora je na pravom putu ka Europskoj